الله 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 الله. Assalamu alaikum. Ima oko 2,5 godine kako sam se pokrila i počela da praktikujem vjeru, tada su mi djeca imala 13 i 10 godina. Razvela sam se, sada mi je ćerka 16, ima dečka, ne sluša i neće da čuje za islam. Ona, vjerojatno da ona ima dečka, da ona neće, mala, da neće da čuje za islam, a ne momak. Kako da se ponašam? Najradije bi je izbacila iz kuće, otac joj je musliman, ali ne klanja, pije alkohol, muzika, znači otac joj je Bošnjak. Sada sam je udala za drugog čovjeka, muslimana, elhamdulillah. To je musliman, pa ne može biti ovaj i ovaj musliman. Ovo je musliman. Ovaj klanja, udala za čovjeka muslimana, vjernika. Mislim, problematično, živ bio, hoćeš da budeš musliman, evo ti pravilni kako će biti musliman. Hoćeš da budeš Bošnjak, to se u cipcu završava. Dole, ličnom kartom to riješiš, izjasniš se kad dođe popis i gotovo, je li tako? A hoćeš biti musliman, ima pravilnik. Hoćeš biti evlija Allahov, ima i to pravilnik. Je li tako? Evlije su dobri odabrani Allahovi robovi, ali ne može biti svaki musliman evlija. Nego znači moraš biti, evlija se misli da odabrani roba, ne misli za evlija, ono što je poznato kod ljudi, je li tako, nekakvi, da moraju biti nekakve kerameti, pri njemu nije to uvjet. Kaže i drugog čovjeka mu stavlja, alhamdulillah, ali sa njom imam veliki problema, jer živi kod mene, savjet da te Allah nagradi. To je borba sa djecom. To je borba da je vaše dijete, da je to biološki njen otac sad, ne oću, opet isti problem. Toga koliko ljudi, i vas možda, i nas, i lijevi, i desni, imamo problema s svojim djecom. No tako. Pa pokušaš ovako, pa lijevo, pa desno, pa društvo ga kvari, ulica ga kvari, internet sve ga kvari, ti popravljaš. Meta jeblugul bunijanu jeomen tamamehu i da kunte tebni vogajru ke jehdimu, kako kaže jedan pjesnik. Kada će dostići građevina svoj kraj, kada ti gradiš, a drugi ruši. Da 1000 gradi, a jedan ruši, ne vrijedi. A što mislimo da kad jedan gradi, a 1000 ruši? Šta je namjeri? Pa na tebi živjela da se strpiš sa svojim djetetom. I o taj muž da ima, oću da ima dovoljno razumijevanje, da će imati nagradu za to i da je pokušat. Jer dok je kod vas, ona ima nekakvu kontrolu, bar 30%. A kada iziđe iz kuće, nema ništa. Onda se je otvorila put i kazala, ćeri moja, radi šta želiš. Tako. Pa strpi se na tome, razno razne metode pokušavati, nekad metodu poticaja, nekad metodu plako, nekad onako shodno mogućnostima. Uglavnom, ne treba žurti sa time, otjeraći od kuće. To je najlakše. Međutim, gdje će završiti? Završi negdje u domu i onda, jel tako? Otvorena vrata za sve vrste šara. Tako da smo savjetovali našoj braći, u kući imam dijete, kaže drogira se. Neka ga kod tebe. Pa ti njega, djeca, kad ga istiraš, jesi li ti se riješio djeteta? Hoće reći, gotovo, nije više njegovo dijete i komuna te odmah pošale tamo ispis, gotovo, nije više tvoj. Nema toga ništa, on je tvoje dijete. Ali dok je kod tebe, ti možeš utjecati bar djelomično na njega. Ja znam sva tam ljude koji su u takvoj situaciji, koji ima tih problema, razumijem ga potpuno. Međutim, ti gledaj, važi između dva zla. Zlo je da bude kod tebe, a ako ode, onda je još veće zlo. Pa neka ga tu, pa se sa njim bori na način kako možeš i kako znaš, to je bolje nego da mu otvoriš ta vrata pa da čini još gore. Allahu, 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 Allah, Allah. Allahu, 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 Allah.